Poštovani gledatelji, dobro vam večer u vijestima TV1. Građani Bosne i Hercegovine opet strahuju od poplava. Vodoskaj skoro svih rijeka u Bosni i Hercegovini je u porastu. U bijeljinskom naselju Janja izlila se rijeka Drina i djelimično je poplavila oko 15 vikendica uz obalu. U Goraždu je proglašen prvi stepen pripravnosti. Tokom noći vodostaj Drine je bio porastao, izašao je na oko 2 metra. Noćas bilo, jutro se oko 180 cm, pratimo stanje, u kontaktu smo sa svim, da kažem, relevantnim subjektima od kojih dobijamo te informacije, sa hidroelektranom Mratinje, sa federalnim operativnim centrom, državnim operativnim centrom. Ministarstvo sigurnosti smatra da nema opasnosti za građanstvo na onom nivou na kome bi država trebala da odgovori. Reviziju boračkih prava trebaju rješavati kantonalni sudovi, a ne Vrhovni sud Federacije, tvrdi predsjednik ovog suda Amir Jaganjac. To je pravni presedan, upozorava Jaganjac i tvrdi da se na taj način čini nepravda prema građanima koji traže zaštitu, jer nakon prvostepene presude nema pravnog lijeka. Odgovornim smatra Zukana Heleza, federalnog ministra za pitanja boraca i invalida rata, koji mu je rekao da ne vjeruje kantonalnim sudovima. Vrhovni sudovi nigdje u svijetu ne sude u prvom stepenu jer je izostala mogućnost dvostepenosti postupka, što podrazumijeva da protiv odluke Vrhovnog suda u prvom stepenu nema pravnog lijeka. I to sve, kako tvrdi Jaganjac, zbog činjenice da ministar za boračka pitanja ne vjeruje kantonalnim sudovima. Oni hoće da sudi Vrhovni sud, a ne sudovi u kantonima, jer im kao ne vjeruje. A nisu dali argumenta za to. Osnovni problem je što je zakon o reviziji boračkih prava izveden iz sistemskog zakona o upravnim sporovima, koji jasno precizira da su kantonalni sudovi nadležni u prvostepenom, a Vrhovni sud u drugom stepenu. Onaj predmet koji danas suđe na ovaj sud u upravnom odjeljenju će biti riješen za 3 godine i 9 mjeseci. Dakle, danas ako predate tužbu, ona će morati čekati da dođe taj predmet na red 3 godine i 9 mjeseci. Predmet koji danas uđe na sud u krivičnom odjeljenju će u prosjeku čekati da bude rješen. Jaganjac tvrdi da još traju konsultacije s predstavnicima izvršne vlasti, Vlade Federacije i resornog ministarstva o rješavanju ovog pitanja. Ja sam odlučio da Vrhovni sud bude taj koji će vladi uputiti taj dopis, taj prijedlog. Mi smo napravili čak, mada to nije naš posao, a smo toliko htjeli da olakšamo i ubrzamo, da smo napravili to jedna minimalna izmjena u zakonu. Napravili smo ono kako se nomotehnički to radi, prijedlog člana, ustavni osnov, napisali da nema potrebe za bilo kakvim novčanim sredstvima, dakle to je besplatno. Vrhovni sud Federacije je u prošloj godini izrekao 525 godina zatvora, pritom najviša izrečena sankcija je u trajanju 20 godina za jedan slučaj ubistva, uključujući procesuiranje 6 predmeta ratnih zločina. Nakon sastanka predsjednika SNSD-a i SDS-a Milorada Dodika i Mladena Bosića u Banjoj Luci, zaključeno je da je potrebno ojačati saradnju i razgovarati o odnosima unutar ove dvije stranke. Bosić, koji je inicijator sastanka, izrazio je želju da se nastavi zajednički nastup RS-a u Sarajevu i da se na narednom sastanku, zakazanom za četvrtak, vidi kako se funkcionisalo do sada i kako će dalje. Dodik je zaključio da nema rješenja državnih pitanja dok se ne utvrdi linija razgraničenja među entitetima. Nama je primarni cilj status i prezentacija Republike Srpske na nivou Bosne i Hercegovine. Mi vidimo da postoje različiti scenariji koji, bez obzira što će kako to komentarisati i reći, ali evo, mi recimo ne možemo da afirmišemo osnovno ustavno poziciju koja postoji u Bosni i Hercegovini, pa čak i kad imate odluku famoznog tog Ustavnog suda koji govori o recimo potrebi da se opštine tretiraju nazivima onako kako je predviđeno zakonodavstvo. Zaštita ljudi i imovine, suzbijanje prekograničnog kriminala, međusobna pomoć pri provedbi sporazuma između Vijeća ministara naše zemlje i Vlade Republike Hrvatske o predaji i prihvatu osoba čiji je ulazak ili boravak nezakonit, neki su od zadataka kontakt centra Bijača Nova Sela. Sporazum o saradnji danas su potpisali direktor granične policije Bosne i Hercegovine Vinko Dumančić i glavni direktor policije MUP-a Republike Hrvatske Vlado Dominić. Iako je do ulaska Hrvatske u Evropsku uniju ostalo nešto više od 3 mjeseca, nije rješeno kako će naši državljani prelaziti granicu sa Hrvatskom.
Parlamentarne komisije za vanjsku politiku Srbije, Crne Gore, Hrvatske i naše zemlje održali su sastanak u Sarajevu na kojem su razgovarali o energiji, životnoj sredini i energetskom siromaštvu. Svakako za Bosnu i Hercegovinu najvažnija pitanja od regionalnog značaja su izgradnja hidroelektrana na Drini i ulazak Hrvatske u Evropsku uniju. O hidropotencijalu Drine će biti govora na narednim okupljanjima. A iskoristili smo priliku i pitali postoji li spremnost u Hrvatskom saboru da se riješe otvorena pitanja između dviju zemalja. Koliko ja razumijem, to je na dobrom putu da se riješi. A druga pitanja, dakle, pitanja sporazuma o granicama i pitanja sporazuma o dugoročnijem prometnom režimu, kao što znate, sa strane hrvatske vlade su pokrenute određene inicijative i njih je potrebno uskladiti sa razumijevanjem unutar Hrvatskog sabora, kao što je vjerojatno potrebno da se usklade i sa razumijevanjem ovdje u Bosni i Hercegovini. Na ovom prvom sastanku tema sa kojom se bavimo je nešto drugačija, vezana je za socijalnu dimenziju energetske politike. Danas je uplaćena prva od dvije redovne tranše iz federalnog budžeta prema željeznicama federacije u iznosu od 1,8 miliona maraka. Za utorak je zakazana sjednica federalne vlade na kojoj bi trebao biti razmatran prednacrt zakona o izmjenama zakona o financijskoj konsolidaciji željeznica. Trebao bi biti utvrđen i termin održavanja tematske sjednice vlade posvećene stabilizaciji željeznica federacije. Sud Bosne i Hercegovine potvrdio je optužnicu kojom se Osman Brkan i Ibro Macić terete za ratni zločin protiv civila u Konjicu. Navodi se da su optuženi kao pripadnici armije Republike Bosne i Hercegovine u junu 1992. godine došli u selo Blace koje je bilo nastanjeno stanovništvom srpske nacionalnosti i ubili četiri starice čije tijela nikada nisu pronađena. Macić se tereti da je u prostorijama osnovne škole Musala učestvovao u zlostavljanju zatvorenika srpske i hrvatske nacionalnosti. Lijepa priča u nastavku. Saudijska Arabija i Fond zemalja proizvođača nafte sa 25 miliona maraka pomoći će obnovu kuća povratnicima. Sporazum o donaciji, odnosno kreditu, potpisan je danas, a za 10 dana bit će poznata i imena povratnika čije će kuće biti obnovljene. 7 miliona eura iz OPEC fonda i 18 miliona dolara iz Saudijskog razvojnog fonda već od sutra se mogu koristiti, kažu iz Komisije za izbjeglice i raseljene osobe Bosne i Hercegovine. 25. u ponedjeljak ćemo izaći sa imenima i prezimenima korisnika. Radi se o rješavanju problematike izbjegli, znači i Bošnjaka, i Srba, i Hrvata. Sredstva su namijenjena uglavnom za rješavanje stambene problematike izbjeglih i raseljenih lica. Korisnici sredstava bit će izabrani iz baze podataka entitetskih ministarstava. Plan je i da gradnja počne na početku građevinske sezone, odnosno najkasnije za mjesec dana. Radi se oko toga da je ovdje uobzireno pitanje izbjeglih i raseljenih, odnosno povratak, i jedan dio interno raseljenih. Bosna i Hercegovina će tokom ljeta na raspolaganju imati i dodatnih 24 miliona maraka. Taj je novac osiguran iz regionalnog fonda za rješavanje problema izbjeglica. Za Bosnu i Hercegovinu na računu regionalnog fonda već stoji 12 miliona eura i u najskorije vrijeme na državnoj komisiji naći se i prijedlog odluke za rješenje za ova pitanja. Pristigla sredstva utrošit će se na rješavanje obaveza koje su ostale iz prethodnog saziva komisije, odnosno iz 2009. godine. U nastavku vijesti svijeta ovih dana se obilježava dvogodišnjica od početka sukoba u Siriji. I dok se ljudi širom svijeta mole za Sirijce pogođene sukobima, lideri evropskih zemalja će razgovarati o ukidanju embarga na slanje oružja. Širom svijeta se održavaju bdjenja kako bi se iskazala podrška narodu Sirije i ukazalo na njihove patnje, a posebno djece. Međunarodni komitet Crvenog križa je apelirao na svjetske lidere da izvrše pritisak na obje strane kako bi zaustavili napade na civile. Najveći skupovi podrške održali su se u Seulu i Jamanu. Jako mi je hladno danas, ali mislim da je djeci Sirije hladnije. Ovim bdjenjem želim poručiti ljudima da ima jako puno djece koja su izložena hladnoći i da su u teškoj situaciji.
Ovdje smo da bismo poručili da je ljudima i djeci Sirije potrebna pomoć. Svi smo ovdje zbog njih i ovaj sukob u Siriji će jednog dana biti riješen. Svi smo ovdje da bismo im pružili podršku jer znamo da u ovom današnjem svijetu moramo biti ujedinjeni. Sirijska kriza je započela antirežimskim protestima u martu 2011. Od tada su eskalirali u građanski rat između vladinih snaga i pobunjeničkih grupa. Prema izvještajima UN-a više od 70.000 osoba je izgubilo život od početka sukoba, a više od 2 miliona je napustilo zemlju kao izbjeglice. Lideri evropskih zemalja raspravljaće o situaciji u Siriji na Evropskom samitu. Dok Francuska i Velika Britanija vrše pritisak na ostale članice da ukinu embargo na slanje oružja pobunjenicima, Rusija se tome žestoko protivi. To je i razumljivo jer se Rusija smatra jednim od glavnih saveznika sirijskog predsjednika Bašara al-Asada. Francuska misli da se oružje isporučuje Siriji i danas, ali režimu Bašara al-Asada i to iz Rusije. Željeli bismo da Evropljani ukinu embargo na naoružanje, ali ne da bi ovaj sukob eskalirao u rat, jer vjerujemo da je rješenje za Siriju politička tranzicija, nego da bi izvršili pritisak i da bismo pokazali da smo spremni podržati opoziciju. Stoga moramo ići tako daleko i to je ono što želim poručiti svojim evropskim kolegama. Velika Britanija i Francuska se slažu oko tog pitanja. Situacija u Siriji je alarmantna. Slike koje se svaki dan šalju u svijet i iz ove zemlje jasno govore da je potrebno što prije pronaći rješenje za prekid sukoba. U Briselu se održava dvodnevni samit lidera Evropske unije. Glavna tema samita su odnosi Evropske unije i Rusije, ali embargo na oružanje u Siriji, stopa nezaposlenosti i ekonomska situacija u Evropi. Mislim da je pitanje Sirije osjetljivo i nisam sigurna da ćemo danas razgovarati o isporuci oružja. Spasioci pokušavaju da se probiju do velike kolone vozila koja je zaglavljena na autoputu u Mađarskoj već 19 sati. Zbog ekstremnih vremenskih uslova u toj koloni ostalo je 1038 ljudi, dok je do sada spašeno njih oko 350. Oko 8.000 ljudi je prebačeno iz svojih domova u privremeni smještaj, jer je više od 100.000 domaćinstava bez struje, a 10.000 ljudi nema ni vode. Prema informacijama koje je objavio Crveni krst, poslat je konvoj od oko 30 vozila iz Austrije, među kojima su i čistilice za snijeg, a lokalni mještani uz podršku državnih organa pokušavaju da organizuju transport čajeva i hrane do ljudi u koloni.